Dobroveče. Uvaženi gledaoci, pratite novosti Srpske televizije. Da pogledamo vijesti koje su obilježile dan. Bivši crnogorski premijer Milo Đukanović pozvao je Evropsku uniju da zaustavi ruski destruktivni uticaj na Balkanu, nakon što je Crna Gora, kako kaže, spriječila pokušaj Rusije da svrgne njegovu prozapadnu vladu. Više stotina majki okupilo se na platovu ispred Skupštine Crne Gore i započelo štrajk glađu zbog toga što vlast odbija da povuče zakon o smanjenju naknada za majke sa troje i više djece. Srbija je mnogo investirala u očuvanju mira i stabilnosti u regionu, istakao je premijer Aleksandar Vučić na preskonferenciji koju je održao zajedno sa njemačkom kancelarkom Angelom Merkel. Vrijeme u Crnoj Gori pretežno sunčano uz umjerenu oblačnost. Predsjedništvo Demokratskog fronta je organizovalo konferenciju za novinare sa kojoj je poručeno da su protesti jedini način za rješavanje aktuelne političke krize u Crnoj Gori. Govoreći o lokalnim izborima u Nikšiću, funkcioner Demokratskog fronta Strahinja Bulajić je rekao da je skoro 2/3 građana Nikšića javnosti stavilo na znanje da žele promjene. Funkcioner fronta Predrag Bulatović je kazao da se taj politički savez snažno zalaže za puno jedinstvo opozicije. Ono što dogovori opozicija, ma kakva odluka bila, bit će ispravna. To su pokazali Nikšićki izbori, rekao je Bulatović, navodeći da bojkot ne bi uspio da nije bilo jedinstvo opozicije. On je dodao da će narednih dana staviti Herceg Novi kao značajno pitanje o kom će opozicije razgovarati. Funkcionar Demokratskog fronta Branko Radulović je kazao da sa ovakvim tokom dešavanja u zemlji Crna Gora kao država ide u nestajanje. Demokratski front će ići korak više, korak brže, energičnije, u susret nečemu što znači prijevremeni izbori. Mi ćemo početi razgovore sa našim članstvom, poslije toga ćemo organizovati protestnu šetnju da bi digli onu potrebnu energiju, pokazali svoju snagu. U toku ovog mjeseca posjetit ćemo svaki grad, rekao je Radulović na preskonferenciji. Razgovarat će, kako je dodao, sa opozicionim kolegama bez jedne, kako kaže, grke riječi. Funkcioneri Demokratskog fronta Andrija Mandić i Slaven Radunović odustali su od izvođenja daljeg dokaznog postupka kako bi prema njihovim riječima što prije došli do odluke suda. Po izlasku iz sudnice Andrija Mandić je novinarima objasnio zašto su odustali od izvođenja daljeg dokaznog postupka. Želeći što prije da dođemo do odluke suda, odustali smo od predlaganja svjedoka. Mislimo da je u ovom našem slučaju sve u potpunosti jasno. Imali smo jednog svjedoka, bivšeg predsjednika parlamenta, koji je saopštio njegovo viđenje, saopštio istinu vezano za komunikaciju koju smo ostvarili te večeri. Postoje snimci, postoje naše izjave. Moram reći da smo nas dvojica veoma ponosni na govore koje smo održali te večeri. Mislimo da su oni bili potpuno u skladu sa datom situacijom. Njegov partijski kolega Slaven Radunović istakao je da je sudija po službenoj dužnosti poslao na vještačenje CD. Sam je sudija po službenoj dužnosti poslao na vještačenje CD, jedan dodatni mada smo mi i od toga bili odustali u svrhu da što više skratimo proces, ali bilo bi vrlo dobro da se presuda u ovom slučaju donese što prije, kako bi se na sličan način moglo ući u rešavanje ovog drugog problema koji se nameće Demokratskom frontu, kako bi nas izbacili što više van normalnog našeg načina funkcionisanja. Podsjećamo, tužilaštvo Mandića i Radunovića tereti da su 24. oktobra 2015. godine na protestima pozivali na nasilnu promjenu ustavnog poretka, što dvojica funkcionera odbacuju uz ocjenu da je sudski proces montiran. Bivši crnogorski premijer Milo Đukanović pozvao je Evropsku uniju da zaustavi ruski destruktivni uticaj na Balkanu, nakon što je Crna Gora, kako kaže, spriječila pokušaj Rusije da svrgne njegovu prozapadnu vladu. On je kazao da Moskva vodi neku vrstu rata protiv Evrope i prijeti samom postojanju Evropske unije. Crnogorsko tužilaštvo je optužilo Rusiju i operativce njene tajne službe za pokušaj državnog udara na dan izbora u Crnoj Gori, uključujući i planiranje ubistva Đukanovića. Više stotina majki okupilo se na platou ispred Skupštine Crne Gore i započelo štrajk glađu, zbog toga što vlast odbija da povuče zakon o smanjenju naknada za majke sa troje i više djece. I 13. dan više stotina majki okupilo se na platou ispred Skupštine protestujući zbog zakona o smanjenju naknada majkama sa troje i više djece. Ovaj put najavile su radikalizaciju protesta koja podrazumijeva započinjanje štrajka glađu.
Majke su pretrpjele mobing, ugrožavanje života. Sada započinjemo štrajk glađu. Svaki student, prosvjetni radnik, sindikati Crne Gore, nevladin aktivista, političar, danas treba da bude ovdje sa nama, poručila je Željka Savković. Svi penzioneri Crne Gore treba ovdje da budu danas! Svi studenti Crne Gore treba danas da budu ovdje! Ako ne danas, jutra, preksjutra! Gdje su sindikati Crne Gore? Da li je sindikate Crne Gore rodila majka? Gdje su prosvjetni radnici, zdravstveni radnici? Gdje su oni kada su oni isti dan kad smo bili na pregovorima rekli da od naših primanja zavise njihove plate? A uživo mediji! Mediji prvi put imaju mogućnost da uživo prate radikalizaciju protesta majki Crne Gore. Potom je nekoliko najhrabrijih, najupornijih učesnica protesta leglo na pločnik ispred Skupštine Crne Gore koju štiti policija. Korisnica naknada iz Bijelog polja, Milica, satirično je poručila vladi Crne Gore da za 100 dana rada ona nije zaslužila ni jedinicu. Stegni kajš! Veli, stegni kajš, mi smo ga izvukli, pa uvukli lastike da nam ne popadaju gaće od tog silnog novca. I Montenegro Airlines u gubitku, 70 miliona. Pa jesu li majke lećele za Kipar da kipaju tamo pare od naknada? Rosanda Peković zatražila je ostavke odgovornih političara i pronalaženje lica koje je nasrnulo na majke. Gledat će oni nas još, ali će nas gledati i svijet i neka se onda stide, a možda im opastimo ako dođu i lično nam se izvinu ovdje i podnesu svi ostavke do jednog. Ni spavanje po hladnom vremenu na bini ispred Skupštine nije pokolebalo korisnice naknada u protestu. Ustavni sud Crne Gore nastojeće da u što kraćem roku okonča postupak ocjene ustavnosti zakona kojim su smanjene naknade za majke, poručio je u intervju za Dan predsjednik tog suda dr. Dragoljub Drašković. Drašković je istakao da je u posljednje 3 godine pred Ustavnim sudom osporeno čak 130 zakona koje je Skupština donijela, navodeći da je doveden u poziciju da permanentno mora odolijevati svim pritiscima da političko shvatanje ustavnosti i zakonitosti bude kriterijum prema kome odlučuje i zauzima svoje stavove. Govoreći o tome kada se može očekivati odluka suda po pitanju smanjenja naknada majkama, Drašković je rekao da Ustavni sud postupa po predlogu i inicijativama koje su u sud primljene krajem januara mjeseca, tako da je, kako je pojasnio, riječ o potpuno novom predmetu. Moram reći i to da je sud od početka tekuće godine već primio ukupno 183 predmeta, od čega 6 za ocjenu ustavnosti zakona, 11 za ocjenu ustavnosti i zakonitosti podzakonskih akata i 166 ustavnih žalbi za individualnu zaštitu prava. U prvom dijelu postupka koji je sada u toku vrši se ispitivanje procesnih pretpostavki, pribavljanje potrebnih podataka, odgovora i mišljenja od učesnika u postupku, to jest vlade kao predlagača i skupštine kao donosioca zakona. Nakon toga sud će nastaviti postupak i nastojati da ga okonča u što kraćem roku, kazao je Drašković. U nastavku pogledajte društveno-ekonomske teme. Prosječan februarski račun za električnu energiju za domaćinstva na nivou Crne Gore, ukoliko se izuzmu neočitana mjerna mjesta objektima koji nijesu stalno nastanjeni, iznosi 36,16 €, saopšteno iz Elektroprivrede. Bivši radnici kombinata Aluminijuma Podgorica protestuju ispred zgrade crnogorske vlade. Tvrde da im je premijer Duško Marković obećao isplatu otpremnina do kraja februara, a kako se to nije dogodilo, uputili su dopis u kojem traže novi sastanak. Ribolovni zabran u Nacionalnom parku Skadarsko jezero na sve vrste ribe, izuzev jegulje, počinje 15. marta i trajaće do 15. maja 2017. godine. Zabran je definisan naredbom o ribolovnim zabranama, ograničenjima i mjerama za zaštitu ribljeg fonda, koju donosi Ministarstvo poljoprivrede i ruralnog razvoja.
Srbija je mnogo investirala u očuvanju mira i stabilnosti u regionu. Istakao je premijer Aleksandar Vučić na preskonferenciji koju je održao zajedno sa njemačkom kancelarkom Angelom Merkel. Premijer Srbije Aleksandar Vučić sastao se u Briselu sa njemačkom kancelarkom Angelom Merkel. Vučić je rekao da je Srbija uvijek imala podršku Njemačke i njene kancelarke, te da joj je na tome zahvalan ne samo on, već i građani Srbije i drugih dijelova Zapadnog Balkana. Mi Zapadni Balkan vidimo ne samo našu Srbiju pre svega, ali ceo Zapadni Balkan zajedno vidimo kao mesto budućeg značajnog ekonomskog rasta za celu Evropu. Mi smo imali rast 2016. godine od 2,8%. Ove godine taj rast će biti oko 3,5%, sa deficitom od svega 1,4% na nivou cele države, sa inflacijom od svega 1,1%. Na dobrom smo putu što se ekonomije tiče i hvala gospođi Merkel što je videla koliko smo teških reformi po tom pitanju morali da provedemo. Govoreći o sukobima iz prošlosti, Vučić je naglasio da želimo da se to nikada više ne ponovi. Aleksandar Vučić je rekao da Srbija ulaže mnogo napora u očuvanje regionalnog mira i stabilnosti i zahvalio Merkelovoj što je uvijek imala razumijevanja za Srbiju. Sa druge strane, situacija jeste turbulentna u pojedinim zemljama Zapadnog Balkana, ali svejedno mislim da uz podršku i Nemačke i Evropske unije mir i stabilnost možemo i moramo da očuvamo. Merkelova je na konferenciji za novinare rekla da su Srbije i Njemačka prijateljske zemlje i podsjetila da 400.000 Srba živi u Njemačkoj i da je Njemačka važan trgovinski partner Srbije. Navela je da reformski proces u Srbiji ide unaprijed i da se ispunjavaju standardi Evropske unije. Dokaz za to su i poglavlja koja su otvorena u februaru. Također je navela da je Srbija dio regiona gdje se iz dana u dan mora boriti za stabilnost i dodala da je Vučić uvijek govorio da razvoju regionu mora biti miran. Angela Merkel je u tom kontekstu pohvalila i odnose Beograda i Prištine. Navela je da će na ljetu u Trstu održati konferenciju na kojoj će zemljama regiona objasniti šta Evropska unija očekuje od njih. Kosovska vlada ima svoj plan za unapređenje bezbjednosnih u oružane snage i njime se predviđa da na jesen bude pokrenuta procedura transformacije i to promjenom ustava prenosi prištinski list Kohaditore. Ovakav plan se kosi sa inicijativom kosovskog predsjednika Hašima Tačija da oružane snage nastanu prostom promjenom Zakona o bezbjednosnim snagama Kosova. Vlada je rješena da transformiše bezbjednosne snage Kosova izmjenom ustava. Navodi list Kohaditore i dodaje da je vlada prošlog petka usvojila dokument koji podrazumijeva da u trećem kvartalu ove godine Skupštini, pored ostalih, bude poslat i ustavni amandman za formiranje oružanih snaga. Za četvrti kvartal ove godine vlada predviđa promjene u zakonima koji se odnose na bezbjednosne snage Kosova. Kosovski predsjednik Hašim Tači je prošle nedjelje inicirao formiranje kosovske vojske promjenom zakona o bezbjednosnim snagama Kosova. Njegova inicijativa, međutim, naišla je na negodovanje zvaničnika iz Beograda i međunarodne zajednice, prije svih Sjedinjenih Američkih Država i NATO-a. Neimenovani izvori Kohjeditore navode da međunarodni zvaničnici traže da pitanje formiranja kosovske vojske bude odloženo za 6 mjeseci. Predsjednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju Milovan Drecun izjavio je da je veoma zadovoljan postignutim napretkom u radnoj grupi za prikupljanje činjenica i dokaza u rasvjetljavanju zločina nad Srbima i drugim narodima na Kosovo i Metohiji. On je najavio novu bijelu knjigu koja će, kako je rekao, pokazati da je teroristička OVK imala genocidan plan. Uspeli smo da dođemo do obilja informacija i imat ćemo veoma brzo jednu kompletnu bazu zločina koji su počinjeni od strane terorističke OVK, posebno u periodu kada su naše snage bezbednosti bile prisutne. Ostvarili smo kontakte sa ljudima iz Ujedinjenih nacija, odnosno UMNIK-a i OEPS-a. Želimo da dođemo poslati dokumentacije sa kojom oni raspolažu i formirat ćemo sada jedan stručni analitički tim u okviru radne grupe koji će činiti analitičari koji imaju veliko iskustvo u istraživanju ratnih zločina, da bismo došli do kompletne komandne odgovornosti oni koji su u teritoriju OVK najodgovorniji za počinjene zločine.
Kosovski predsjednik Hašim Tači poručio je generalnom sekretaru NATO-a Jensu Stoltenbergu da je veoma ozbiljno shvatio upozorenje alijanse o mogućim posljedicama po saradnju u slučaju promjene zakona o kosovskim bezbjednostnim snagama koji bi trebalo da omogući formiranje oružanih snaga Kosova. Kako su prenijeli prištinski mediji, Tači je u pismu Stoltenbergu izrazio posebno žaljenje što je generalni sekretar NATO-a objelodanio pomenute posljedice odmah nakon što je, kako kaže, pokrenuta pravna inicijativa. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da je na sastanku sa hrvatskim članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Draganom Čovićem razgovarao o mnogim pitanjima, a posebno o vanustavnom djelovanju člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića koji je zloupotrijebio funkciju prilikom pokušaja revizije presude. Dodik je rekao da je takvoj praksi došao kraj i da je na taj način Izetbegović napravio i korisnu stvar jer je na današnjem sastanku razgovarano i o tome kako ojačati akt koji će spriječiti takvu praksu i u budućnosti. Suverenitet koji imaju narodi u Bosni i Hercegovini se mora poštovati, istakao je Dodik. Ja doskora sam imao ne problem, nego uvijek neugodnost kada sam recimo boravio u Beogradu kada se identifikovao Bakir Izetbegović sa Bosnom. On to naravno nije, sada im svima jasno da Bakir Izetbegović nije Bosna i Hercegovina, nego je Bosna i Hercegovina zajednička institucija. Čović je posle razgovora sa Dodikom istakao da je današnji sastanak više nego dobar način koji osnažuje odnos dva naroda. Govoreći o reviziji presude, istakao je da to nije bio racionalan potez Bakira Izetbegovića. Vjerujem da će biti nužda zbog ambijenta koji je izgrađen, krize odnosa u Bosni i Hercegovini, osobito ovih zadnjih 15-20 dana koji se vežu za ovu reviziju tužbe, da će biti potrebe da mnogo dinamičnije i razgovaramo, dogovaramo se uopće, jednostavno neke stvari treba stabilizirati, treba krenuti s jačim gospodarskim temama, a da bi se s njima krenulo mora imati kvalitetan politički odnos, bez njega bojim se da je ovo jedan začarani krug i da se u biti ništa neće raditi. Čović je i dodao da ne može da razumije da neko može da radi protiv svog naroda. State Department je proglasio Bosnu i Hercegovinu zemljom sa visokim nivoom prijetnje za Sjedinjene Američke Države i interese američke vlade zbog prijetnje terorizmom i pranja novca koje je povezano sa trgovinom narkoticima. Kako prenosi Dnevni Avaz u najnovijem izvještaju o stanju bezbjednosti u Bosni i Hercegovini, State Department je ocijenio da su Sarajevo i Bosna i Hercegovina visokorizična lokacija. U izvještaju se navodi da je tokom rata od 1992. do 1995. godine u BiH doputovao veliki broj islamskih boraca kako bi lokalnim muslimanima pomogli u odbrani, da ih je nekoliko stotina još aktivno u fundamentalističkim islamskim organizacijama, te da u velikoj mjeri utiču na određene segmente života muslimana u BiH. Procjenjuje se da su tokom nekoliko posljednjih godina mnogi građani Bosne i Hercegovine otputovali na ratišta u Siriji i Iraku, navodi Dnevni Avaz. Izvještaj State Departmenta pokazuje da se Bosna i Hercegovina nalazi na listi zemalja koje predstavljaju glavne centre za pranje novca i trgovine narkoticima, prenijela je RTS. Portparolka Ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova komentarisala je odluku Savjeta Evropske unije da produži sankcije protiv državljana Rusije i rekla da je ova odluka za žaljenje. Odluka Savjeta Evropske unije je za žaljenje. Situacija sa realizacijom sporazuma iz Minska zaista se malo promijenila zbog nespremnosti Kijeva da ispuni svoje obaveze u skladu s ovim dokumentima, navodi se u saopštenju na sajtu Ministarstva inostranih poslova. Zaharova je naglasila da će odgovarajuća stop lista Rusije također nastaviti da bude na snazi. Savjet Evropske unije 13. marta produžio za 6 mjeseci do 15. septembra pojedinačne sankcije prema fizičkim i pravnim licima Rusije i Ukrajine. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov izjavio je da je Rusko ministarstvo odbrane u kontaktu sa generalima sirijske opozicije koja bojkotuje treću rundu mirovnih pregovora zakazanih u Astani i ocijenio kao neubjedljive razloge za bojkot koje sirijska opozicija navodi, a koji su vezani za Rusiju.
Sirijska opozicija je juče saopštila da neće prisustvovati pregovorima zbog, kako je navela, nespremnosti Rusije da okonča vazdušne napade na civile i da izvrši pritisak na sirijsku vojsku kako bi ona poštovala primirje. Sergej Lavrov je međutim rekao da je odbijanje sirijske opozicije da prisustvuje pregovorima iznenađujuće i da Rusija radi na rešavanju te situacije, prenosi Reuters pozivajući se na Interfax. Istovremeno, portparol Kremlja Dmitri Peskov okarakterisao je mirovne pregovore u Siriji u Astani kao izuzetno složene, poručivši da se nastavlja sa radom. Sa druge strane, sirijska vlada optužila je Tursku da krši svoje mirovne obaveze jer sirijska opozicija koja uživa podršku Ankare bojkotuje treću rundu pregovora o Siriji. Bashar al-Džafari, predstavnik sirijske vlade na pregovorima u Astani, naveo je da je delegacija sirijske vlade došla u Astanu da se sastane sa svojim iranskim i ruskim saveznicima, a ne sa oružanim opozicionim grupama, i da pokaže ozbiljnost sirijske vlade kada je riječ o učešću u pregovaračkom procesu u Astani. On je istakao da to što sirijske oružane grupe ne prisustvuju pregovorima ide njima na štetu, dodavši da odluku o tome nije donijela sirijska opozicija, već njihovi operatori. Prva runda pregovora u Astani održana je u januaru uz podršku Rusije i Irana, koji podržavaju sirijskog predsjednika Bašara al-Asada, i Turske, jednog od glavnih podržavalaca opozicije, podsjeća Reuters. Vrijeme u Crnoj Gori pretežno sunčano, a na sjeveru promjenjivo oblačno i uglavnom suvo. Vjetar povremeno umjeren, uglavnom tokom jutra i noći ponegdje i pojačan sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od -4 do -10, najviša dnevna od 2 do 18 stepeni. U Podgorici će biti pretežno sunčano uz umjerenu oblačnost u jutarnjim satima. Vjetar sjeveroistočni i sjeverni, uglavnom slab do umjeren. Jutarnja temperatura vazduha oko 6, najviša dnevna do 17 stepeni. Uvaženi gledaoci, informacijom o vremenu završavamo novosti Srpske televizije. Hvala vam na pažnji.